Dobro jutro i tebi, Daniele, naravno dobro jutro svim gledaocima našeg jutarnjeg programa. Pa naredne minute iskoristit ćemo da najavimo jedan veoma zanimljiv događaj koji narednog vikenda počinje na Kozari, a koji se nestrpljenjem očekuju ovdašnji ljubitelji likovne umjetnosti. Naravno, riječ je o 13. tradicionalnoj likovnoj koloni Sreten Stojanović. Više informacija reći će nam naš gost. Ovog jutra to je direktor Prirodskog muzeja Kozari, Zoran Radonjić. Gospodine Radonjić, dobro vam jutro i dobrodošli u naš jutarnji program. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Evo, kada počinje likovna kolonija i koliko učesnika će biti? Pa likovna kolonija Sreten Stojanović počinje u nedjelju 4. augusta, trajaće do 10. augusta i ukupno je 8 učesnika. Šta će biti u fokusu pažnje učesnika? Pa da kažemo, koncept ove ovogodišnje kolonije, ako se to može tako reći, je predstavljanje slovenačkih slikara. Dakle, svi učesnici su iz Slovenije. Selektor je Jan Korač, naš višegodišnji saradnik koji je prvi put došao u Prijedor kao član žirija Međunarodnog bijenala radova na papiru, tako da uopšte ne sumnjamo u izbor, to jest već samo u vidu radne biografije članova tima koje je sastavio, govori u prilog tome da je to zaista jedan kvalitetan izbor. Prirodne ljepote Kozare odličan su izvor inspiracije umjetnicima. Pa jeste, barem sudeći po prethodnim kolonijama, često je inspiracija Kozara ne samo zbog same estetike i prirode i kao inspiracija za neku likovnu priču, nego i sama istorijska priča sa kojom oni žele da se upoznaju i onda to u umjetniku svakako probudi jednu drugu vrstu stvaralačke energije je također bila dosta prisutna. Da li zainteresovani mogu posjetiti umjetnike i recimo vidjeti kako nastaju njihova djela? Pa svakako, boravak na Kozari je svakako ugodan, neće pogriješiti ako odu u bilo kom slučaju, međutim, popriličan broj umjetnika voli nekako tu intimu prilikom samog stvaralačkog čina, ali naravno nije isključeno da će biti onih koji vole i komunikaciju sa ljudima koji su radoznali. Likovna kolonija Sreten Stojanović za ovih 13 godina postala je već i prepoznatljiva čak i u regionu. Pa jeste, ako uzmemo 2005. godinu kad je kolonija počela pa do danas, kroz nju su prošla zaista neka eminentna imena iz svijeta likovnog stvaralaštva, kao što su Radovan Kragulj, Ljubomir Stahov, Branko Miljuš, Dragan Dragić, tako da u svakom slučaju je ostavila poprilično dobar trag. Ko su pokrovitelji ovogodišnje kolonije? Ministarstvo prosvete i kulture Republike Srpske i grad Prijedor kao generalni pokrovitelj. Evo, za kraj našeg razgovora, gdje i kada će biti izloženi radovi nastavljeni na koloniji? U muzeju Kozare 16. septembra, a izložba će biti otvorena do 8. oktobra. Gospodine Radoniću, hvala vam što ste izdvojili vaše vrijeme i bili naš gost. Evo, dakle, poštovani gledaoci, ukoliko budete u mogućnosti, u narednim danima svratite na Kozaru i pogledajte šta to rade umjetnici. Ako već niste u mogućnosti, sve radove naslikane na koloniji od 16. septembra do 8. oktobra moći ćete da vidite u Prijedorskom muzeju Kozare.